Poštovani gledatelji, vrijeme je za novo izdanje centralne informativne emisije Hronika Sana, izdanje za 27. julski dan. I sadržaje Hronike izdvajamo. Općinsko vijeće Sanski most održalo je danas 26. redovnu sjednicu na kojoj je usvojen veći broj tačaka iz predloženog dnevnog reda. Između ostalog, usvojen je i rebalans općinskog budžeta i radi se o drugom rebalansu koji se usvaja u ovoj godini. Slično kao i kod prvog rebalansa, bitno je naglasiti da je budžet ostao na istom nivou, što je preko 26 miliona maraka, s tim da je došlo do određene raspodjele finansijskih sredstava unutar budžeta. Izmjene su urađene kako bi općina lakše sprovela određene infrastrukturne projekte planirane u ovoj godini. Pored toga, na prihodovnoj strani budžeta planirane su uplate sa viših nivoa koja će biti iskorištena za sanaciju šteta od poplava. Ispred predlagača, odnosno službe za financije, trezori i zajedničke poslove, rebalans budžeta, koji je inače jednoglasno podržan, obrazložila je pomoćnica načelnika Ermina Hrančić. Što se tiče izmjena, samo u postojećim kodovima već na budžetu došlo je do promjena u iznosima kada su pitanju poplave i određeni projekti. I imam, naravno, odgovornost sva pitanja ako bude nešto konkretno. I imam samo da zamolim, znači, vijeće prisano čina usvaja da se uvede u zapisnik da nam je na ekonomskom kodu 821619 na stranici 17 potrebno kod rednog broja 280 izgradnja parka generala Mehmeda Alagića, povećanje za 5000 konvertibilnih maraka. Znači, umjesto 200 da piše 205.000, a taj iznos ćemo umanjiti na prethodnom na rednom broju 279. Isti je kod 682619, ali opis je projekt institucionalne saradnje sa dijasporom. Umjesto postojećih 30, tu će ostati 25.000. Znači, da mi se samo radi da smo imali procjenu vrijednost, da nam tu nešto fali novca da bi mogli ići dalje u proceduru. Inače, tokom rasprave o rebalansu, vijećnici su se dotakli i prihoda koje općina ostvaruje na osnovu naplate boravišne takse, čija uplata u budžet na godišnjem nivou iznosi oko 2000 km, što je, kako je istaknuto, neznatan iznos imajući u vidu posjećenost Sanskog mosta za vrijeme turističke sezone. Na današnjoj sjednici raspravljalo se i o izvještaju o realizaciji budžeta za ovu godinu, odnosno za prvih 6 mjeseci, a u tom periodu budžet je ostvaren u iznosu od oko 8,8 miliona km. Klubovi vijećnika, koji čine većinu u općinskom vijeću SDA i NES, podržali su ova izvještaj ističući da je ostvarenje budžeta na zadovoljavajućem nivou, ali da ipak može biti i bolje. Kao i prijedna tačka i ova odluka, s obzirom da se imamo drugu nastanak, a ovo je u tabelarno prikazano i mi u klubu Stranke demokratske akcije mislimo da je ovo zadovoljavajuće, što naravno ne znači da ne može i bolje, pogotovo kada su u pitanju neporezni prihodi. Kada govorimo o budžetu koji smo usvojili za 2023. godinu, možemo ovdje, pošto imamo određene parametre, možemo kazati nešto konkretnije, da li on bio realan ili nije, vrijeme će pokazati, jer nije ništa tragično ako i ne bude bio realan. Naravno da svi skupa, pogotovo službe koje rade, općinske službe koje su direktno involvirane na ovim neporeznim prihodima, treba sagledati situaciju i vidjeti osvojili tu prostora i uložiti dodatni napor da se ti prihodi na neki način povećaju i da barem imaju blagi rast kad je u pitanju ova vrsta prihoda. Ovo je odluka, prijedlog odluke o realizaciji budžeta od 1.1. do 30.6.2023. godine, imajući na umu i period koji je bio u zadnjem periodu,
sezona kako je bilo očekivati je, realno je očekivati da će budžet u narednom periodu, pogotovo u ovome trećem kvartalu, biti znatno veći, da će biti uvećan. Izvještaje o realizaciji budžeta nisu podržali vijećnici opozicije, odnosno klubovi SDP i NIP, a kao glavni razlog naveli su ostvarenje budžeta koji je procentualno iznosi 34%, što je daleko od planiranog iznosa. Moram reći da je ovdje izvještaj korektno napisan i kad je u pitanju narativni, kad je ovaj numerički dio, kao i tabelarni. Ono što vidimo, budžet koji je planiran, evo kao i rebalansu 2, u iznosu 26.163.220 KM-ova, svi kažemo da je ambiciozno planiran, bio je slično i prošle godine. Vidjeli smo kakva je bila realizacija za prošlu godinu. Evo sada za prvih 6 mjeseci realizacija je 8.885.376 KM-ova, što je neki, čini se, 33% od tablice. 34, hajde ovdje čitaj procenat. Znači, relativno malo. Mi uvijek u SDP-u očekujemo više. Ono ja moram ovdje priznati. Kad su pitanje prihodi, da imamo poboljšanje i u odnosu na prikupljanje prihoda svih, da kažem, grupa i u odnosu na prošlu godinu. Ali su malo bolji i u odnosu na prvo tromjesečje. Što treba pohvaliti, međutim, vidimo dokle su dobavci. Rashodi su pratili prihode, s tim da ostalo je ostvareno 1.907.000, znači ima na računu. I ono, očekivati u trećem tromjesečju da će biti još bolje punjenje, mada znam da na kraju da neće biti budžet ispunjen, vjerojatno će imati sličnu situaciju ili nešto malo bolje nego prošle godine. Trebalo bi do sada da je ostvareno pola budžeta, evo pola godine nije ostvareno, prema tome Klub naroda i pravde neće podržati ovaj rebalans budžeta. Ovaj odluku o realizaciji budžeta. Izvještaj. Na današnjoj sjednici usvojena je odluka o namjeni korištenja sredstava prikupljenih na osnovu dodjele koncesija. Kako se navodi u odluci, radi se o sredstvima prikupljenim na osnovu dodjele koncesije za eksploataciju mineralnih sirovina na području općine, koja su u ovoj godini planirano u iznosu od 500.000 maraka. Precizirano je da se sredstva usmjere na finansiranje 8 projekata, to su asfaltiranje, sanacija puta i mosta za sela Lukavice, Čirkići, Skucani Vakuf, 140.000 km, sufinansiranje projekta spomen sobe general Mehmed Alagić u Fajtovcima, 50.000 km, izgradnja pristupne staze, vodopad Blihe, 30.000 km, sanacioni radovi na postojećem mostu na rijeci Blihi, 37.000 km, izgradnja javne rasvjete Gaj, Kreštići, Šumar i Jasica, Hatiraj, 73.000 km, asfaltiranje makadamskog puta Modra, 50.000 km, asfaltiranje puta Pašići, 80.000 km, izgradnja spomen sobe i obilježja Gorice, 40.000 km. Iz razloga što prvi put ide ovakva odluka, znači na općinskom vijeću, do sada je uvijek ovdje išao utrošak odluka o namjeni korištenja sredstava šuma, kako je tu došlo do izmjene u zakonu gdje više sredstva šuma ne trebamo donositi odluku, već se troši za tehničko poslovanje. Sad nam zakon o koncesijama, tačnije član 29 stav 3, kaže da općinski načelnik predlaže općinskom vijeću projekte koji će sadržavati u obliku odluke na koje će se utrošiti sredstva prikupljena od koncesija. I projekt koji su nabrojani u ovoj odluci nalazi se već u budžetu, većina njih je već u postupku realizacije. A razlog zašto smo stavili baš ove projekte koji su već u realizaciji, razlog da se što prije prikaže utrošak navedenih sredstava, jer se radi dijelom o sredstvima iz prethodne godine 2022. u iznosu 307.090,84 od prethodne godine plus ova sredstva koja će se prikupiti u toku ove. Mi ćemo možda do kraja godine imati još jednu dopunjenu odluku ukoliko dođe više sredstava od 500.000.
na računu, ili ćemo početkom tamo naredne godine imati za 24. To ćemo vidjeti, procijenit ćemo u odnos na prihod koji dođe u toku 23. Ovom prilikom je naglašeno da je dobro što su ovim projektima obuhvaćene one mjesne zajednice iz sela koje gravitiraju područjima s kojih se najviše vrši eksploatacija mineralnih sirovina, odnosno gdje se ubiru najveći prihodi od koncesije. U ovoj tabeli se može vidjeti da su to uglavnom projekti koji se tiču ovog kraja koji gravitira gore u Kamengradu, Fajtovac i tako dalje. Radi se uglavnom o projektima koji se tiču građana sa tog područja. Ako imamo na umu da najveći dio koncesija koji se ubere je od prodaje uglja, odnosno od rudnika, i logično je da zbog toga što se gore uništava infrastruktura i ljudi trpe najveći teret gore, logično je i mene raduje da su uglavnom tu uvršteni projekti koji su gore, koji gravitiraju gore na tom području. Općinsko vijeće na današnjoj sjednici usvojilo je odluku o dodjeli jednokratnih stipendija za učenike generacije za ovu školsku godinu, kao i odluku o davanju na upravljanje, korištenje i održavanje područja oko vodopada Bliha turističkoj zajednici općine Sanski most. Usvojen je izvještaj o radu javno-komunalnog preduzeća Vodovodi i kanalizacija za 2022. godinu, dok izvještaj javne ustanove Centar za socijalni rad za prošlu godinu nije usvojen. Prvostepena disciplinska komisija Visokog sudskog i tužilačkog vijeća suspendirala je Adnana Tulića, zamjenika glavnog tužioca tužilaštva Unsko-sanskog kantona. Tulić je suspendovan nakon što je protiv njega tužilaštvo Srednjebosanskog kantona otvorilo istragu zbog sumnje da je počinio krivično djelo obmana prilikom dobijanja kredita. Nešto ranije, po naredbi kantonalnog suda u Bihaću, pretreseno je nekoliko objekata u Krajini gdje je izuzeta dokumentacija koja bi mogla dokazati Tulićevu krivičnu odgovornost. Prema pisanju istrage, Kantonalni fond za pomoć u stambenom zbrinjavanju i zapošljavanju boračkih populacija je prošle godine raspisao javni poziv za dodjelu kredita pripadnicima boračkih i socijalno ugroženih populacija. Jedan od eliminatornih uslova bio je to da aplikant u trenutku podnošenja zahtjeva nema riješeno stambeno pitanje. Tužilac Adnan Tulić je, tvrdi istraga, aplicirao za kredit kao dijete šehida. Odobreno mu je 100.000 maraka sa kamatom od 2% i rokom otplate od 20 godina. U dokumentaciji je, tvrde, naveo da on i njegova supruga nemaju uknjižen stan na sebi i kao dokaz priložio potvrdu iz ZK ureda Općinskog suda u Bihaću. U njoj, pored ostalog, stoji da je na Tulićevom imenu samo zemljište i vikendica u Ripču, odnosno Lohovu, no njegova izjava dostavljena fondu potvrđuje da on i supruga posjeduju stan u zgradi koja nije uknjižena, nije tažirana. Tužilac je suštinski posjedovao stan, ali formalno taj stan nije bio uknjižen na njega, stoga je zatražio borački kredit za rješavanje stambenog pitanja, tvrdi istraga. Da tužilac Tulić posjeduje stan pokazuje njegov imovinski karton iz 2021. godine koji je dostavio VSTV-u. Od 2020. godine, tvrdi se, posjedovao je čak i uknjižen stan od 75 kvadrata u bihaćkom naselju Ozimice koji je prodan i kupljen drugi stan u zgradi koja nije etažirana i u kojoj stan formalno nije mogao uknjižiti. Tulić je to iskoristio za dobijanje povoljnog boračkog kredita. U kantonalnom fondu ne vide ništa sporno u tome i tvrde da je u dokumentaciji bilo vidljivo da u gruntu i u posjedu u tom momentu Tulić nema ništa. Kako se radi o šehidskoj familiji, fondu je bilo u interesu da zbog dugoročne marže od 2% plasira sredstva. Stan je pod hipotekom i sve je osigurano, kazao je za istragu vršilac dužnosti direktora fonda Almir Tutić. Zbog svega pobrojanog i postupka koje je pokrenulo tužilaštvo Srednjobosanskog kantona, zbog sumnje da je počinio krivično djelo obmana prilikom dobijanja kredita, prvostepenom odlukom disciplinske komisije Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Adnan Tulić je suspendovan s pozicije zamjenika glavnog tužioca Unsko-sanskog kantona. Kako nam je kazao u telefonskom razgovoru, uložit će žalbu na ovu odluku te u narednim danima najavio obraćanje javnosti. Predivan koncert islamske duhovne muzike u prisustvu velikog broja građana održan je sinoć u Prijedorskoj ulici u Sanskom mostu.
Ovaj koncert Ilahija, Kaside i Sevdaha već tradicionalno jedan je od redovnih događaja koji se odvija u sklopu vjersko-kulturne manifestacije Musala, tako je bilo i ovog puta. Dobrodošli na večerašnji koncert Večer Ilahija, Kasida i Bosanskog Sevdaha. Večerašnji koncert Ilahija, Kasida i Sevdaha je jedan od, možemo slobodno kazati, tradicionalnih sadržaja Musale, bez kojih je ona već nezamisliva. Naša želja i namjera je da u večerašnjoj prelijepoj večeri zajednički uživamo slušajući naše goste, čija je jedina zadaća da vam večerašnju noć ukrase svojim lijepim glasovima. Sanjanke i Sanjani su imali priliku uživati u prekrasnim izvedbama Ilahija i Kasida, gost večeri bila je grupa Rejan iz Sarajeva. Radi se o grupi koju su osnovali studenti, većinom svršenici medresa iz različitih gradova Bosne i Hercegovine, Slovenije, Makedonije i Turske u studentskom domu Nedžarići 2006. godine. Okupila ih iskrena ljubav prema vjeri, Kur'anu i ljubav prema ilahijama i kasidama koje su odlučili pretočiti u riječi, stihove, tonove i melodije. Ime grupe je arapskog porijekla, naziv je jedne od dženetskih kapija kroz koji će prolaziti postači kako se navodi u hadisu. Kompletan događaj uveličali su i članovi mješovitog hora Harmonije iz Sanskog mosta koji su se predstavili izvedbom nekoliko numera. Opća je ocjena kako je ovaj koncert u potpunosti opravdao očekivanja prisutnih te upotpunio sadržaj ovogodišnje manifestacije i pored kiše koja je malo omela održavanje koncerta. Tradicionalno četvrtak 27. juli je rezervisan za svojevrsnu duhovnu gozbu i večer Kur'ana uz učešće Hafiza iz Turske, Irana i Bosne i Hercegovine koja se svake godine održava u haremu Sultan Fatihove džamije u Donjem Kamengradu nakon akşam namaza. Ove godine gost predavač na večeri Kur'ana bit će magistar Hafiz Amir Efendija Mahić, glavni imam Medžlisa islamske zajednice Kozarac. Centralni sadržaj manifestacije i ove godine bit će klanjanje džuma namaza na lokalitetu Musale u Donjem Kamengradu uz prateće sadržaje, a sve će započeti defileom učesnika kroz centar Sanskog mosta koji započinje od 9 sati. Koncert Kemala Malovčića koji je trebao večeras da se održi u Sanskom mostu otkazan je zbog zdravstvenih problema gospodina Malovčića. Podsjećamo, koncert je bio planiran da se održi večeras u Prijedorskoj ulici u okviru ovogodišnje manifestacije Ljeto na Sani. Ljeto na Sani se nastavlja sutra koncertom Latifa Močevića u Malom parku od 21 sat te izložbom oldtimera na Gradskom mostu. U dijelu emisije namijenjenom za sport donosimo radosnu vijest za ljubitelje nogometa u Sanskom mostu. Naime, nogometni klub Podromeć će i u narednoj sezoni biti član druge nogometne lige Grupa Zapad.
U prostorijama Nogometnog saveza Federacije BiH održana je sjednica Komiteta za hitnost Nogometnog saveza Federacije na kojoj su donesene odluke vezane za odvijanje takmičenja u drugim ligama Federacije za takmičarsku sezonu 2023-2024. Ono što je bitno za Sanski most je donesena odluka o listi Grupe Zapad koja će brojati 16 klubova i to 9 iz Srednje Bosne. Bosanskog kantona i 7 iz Unsko-Sanskog. Među njima je i nogometni klub Podgrmeč iz Sanskog Mosa. Ovo je svakako odličan vijest za ljubitelje nogometa u gradu na devet rijeka i stoga se predsjednik kluba Miho Batić zahvalio svima koji su pomogli da Sanski zeleno-žuti ostanu u drugoligaškom društvu. Ja obavještam sve Sanjane, sve ljubitelje nogometa, ljude u dijaspori, sve navijače Podrmeća, igrače, upravu, da smo zvanično dobili podatak da Podrmeć ipak ostaje. Mi smo to priželjkivali. Koristim priliku također da se svima zahvalim onima koji su učestvovali na ovom svemu. Naravno da mi ipak nismo sjeli skrštenih ruku, bili smo u kontaktu, bili smo na izvjesnosti i koristim priliku da se zahvalim svima onima koji su na bilo koji način pomogli i razumjeli situaciju Podrmeća i na svu sreću i na radost našu da smo ostali i da sebi više nikada nećemo dopustiti. Bitno je istaći da trenutno u i oko Podgrmeća pušu neki novi pozitivni vjetrovi, a zahvaljujući novom rukovodstvu kluba. Predsjednik Batić ističe da članovi upravnog odbora dobro rade, uhvatili su se u koštac sa rješavanjem niza problema s ciljem da najstariji sanski sportski kolektiv i zaštitni znak Sanskog mosta ponovo vrate na put nekadašnje slave. Ova uprava je nasledila ono što je nasledila, mi nastavljamo Podrmeće naš klub, mi smo ovaj puta na malo to organizovanije, malo mudrije nastupali, uz nas je evo, na kraju krajeva bili i vijećnici, i budžet, i načelnik općine Sanskog mosta, dosta je upravi, dosta mladih ljudi koji i rade svoj zaista fin posao, rade to volonterski dobro i nadam se, a to je i pokazala da smo privukli jedan broj i dijaspore ljudi koji evo već ovim svakim danom nama pristižu nekakvi donatorska sredstva jel, u vidu opreme i nadam se da će se tako nastaviti dalje. Batić naglašava da se u pauzi prvenstva u klub vratilo nekoliko bivših igrača Podgrmeća, klub ima i nekolicinu perspektivnih juniora, tako da će novi trener Amer Muhurdarević imati na raspolaganju dosta igrača da sastavi tim koji će igrati važnu ulogu u predstojećem prvenstvu. Kako kaže, Podgrmeć će mnogima pomrsiti račune, cilj je obezbijediti plasman u vrhu tabele. Podrmeć je sada sve, znači je samo smo čekali ovaj rezultat da vidimo jesmo li tu gdje jesmo, nadali smo se da jesmo, ostali smo, pojačali smo se, to jest vratili smo naše nekadašnje igrače koji su nama nedostajali u prošloj sezoni, tu su juniori, tu je novi trener koji je zaista pokazao se i u Podrmeći kao igrač i kao trener i nadam se ako Bog da sada barem među prvih pet u ovoj sada ligi gdje jesmo, a i među prva tri ne bi bilo loše. Drugoligaško prvenstvo počinje 20. augusta. Prozivka igrača Podgrmeća i prvi trening su zakazani za nedjelju 30. jula u 18 sati. Pripreme će se sprovesti na gradskom stadionu i u teretani, a u planu je i odigravanje nekoliko prijateljskih utakmica sa klubovima iz okruženja. Šta nam je vrijeme donijelo danas i kakve nas prilike očekuju u narednim danima, saznajmo u prognozi koja slijedi. Danas je u Sanskom mostu bilo umjereno oblačno do sunčano vrijeme. Vjetar slab do umjerene jačine promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 13, najviša dnevna 23 stepena Celzijusa. U
našem gradu sutra će biti sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Vjetar slab do umjeren, zapadni i jugozapadni. Jutarnja temperatura zraka 15, dnevna do 32 stepena. Nakon svježijeg jutra, kada je poželjno biti oprezniji i prikladno se odjenuti prilikom boravka na otvorenom, u nastavku dana će biti ugodnije uz stabilnije vrijeme i temperature zraka koje će dostizati umjerene vrijednosti. Većina populacije trebala bi osjetiti olakšanje, a tegobe kod hroničnih bolesnika i meteoropata dodatno će se umanjiti. Poštovani gledatelji, pratili ste informativnu emisiju Hronika Sana. Hvala vam za pažnju i do gledanja.